Hvala lijepo gospodine potpredsjedniče. Pa evo moje pitanje, kao što ste najavili, namijenjeno je predsjedniku Vlade gospodinu Zoranu Milanoviću i odnosi se na jednu od niza najavljenih i propalih reformi koje ste bučno najavljivali. Treća godina je pri kraju vašega mandata na čijem čelu Vlade bučno najavljivane brojne reformske inicijative, mnoge od njih nisu bile ni blizu nekakvim reformama, ali one su bile u planu 21. Međutim, sve su ostale nedovršene ili su pak neslavno propale. Kako bi javnost podsjetio, a i vas, možda ste neku i zaboravili, jer broj nije mali, što ste sve zagovarali. Spomenut ću samo ključne, najava i odgoda poreza na nekretnine, plan izdvajanja pratećih službi u državnom i javnom sektoru, odnosno outsourcing, pa zatim spin-off, reforma zdravstva, master plan turizma, pad obiteljskog zakona, koji je, evo, od Ustavnog suda srušen, nakon dvije godine priprema, odgoda uvođenja građanskog odgoja u škole, reforma jedinica lokalne uprave i samouprave, odgoda provedbe reforme u pravosuđu, monetizacija cesta, niti jedna od navedenih reformi niste ostvarili, ali ste zato potrošili ogromne novce poreznih obveznika i to tako što ste samo u zadnjoj godini dana na raznovrsne konzultante iz Francuske, Španjolske, savjetovanja, konzultacije isplatili stotine milijuna kuna bez vidljivih rezultata. Recite mi što ste odlučili sa reformom jedinica lokalne samouprave i regionalne samouprave, da li ćete gasiti županije ili ćete gasiti općine, kao što ste to u najavama i htjeli napraviti. Da li ste za to da se lokalne jedinice budu decentralizirane u upravljanju, u financiranju ili stvarno želite da one već u većini nestanu? Zašto ste odustali od zakona koji je bio pripremljen? Pripremili ste za lokalne samouprave kao i regionalnu samoupravu smanjenje proračunskih sredstava s obzirom na povećanje takozvanih plaća radnicima. Neće više biti ni obnovljenih cesta, ni manje će biti izgrađenih škola, manje ulaganja u zdravstvo. Evo, kao što vidimo, čistači ćete biti asistenti pri operacijama sa vašom reformom zdravstva. Jednako tako, ja bih vas zamolio lijepo, gospodine predsjedniče hrvatske Vlade, da ove konzultante koje ste doplaćali do sada, isključite njihovu potrebu, uzmite za konzultanta hrvatski narod koji vam jasno poručuje da vam je rejting pao i da više nemate kompetencije u vođenju ove Vlade, jer sve što činite, činite naopako i na teret hrvatskih građana, hrvatskih poduzetnika i obrtnika i nema nikakvih pomaka u vašem obnašanju vlasti. Neka vam hrvatski narod bude najbolji konzultant. On jasno govori o vašim dosignućima, o vašim prilikama i o vašem učinjenom. Podnesite što prije ostavku i siđite i raspišite izbore.